gost Tuzle danas. I vrijeme je za deveti Tuzla film festival koji će kao što ste imali priliku čuti biti otvoren sutra filmom Sloboda, a sve detalje ćemo saznati od direktora Tuzla film festivala Borisa Balte koji je naš gost. Dobro večer i dobro nam došlo. Veliki pozdrav vašim gledateljima i vama naravno. Ono što smo nekako uspjeli da govorimo u proteklom periodu, najavili smo mi šta nas to sve očekuje tokom Tuzla Film Festivala, ali evo sada u fokus stavljamo upravo film Sloboda. Prije svega, kako će biti otvoren festival, dakle, da li odma filmom, šta možemo očekivati na tom samom otvorenju, a onda ćemo evo više detalja o samom filmu. Pa, s obzirom na epidemiološku situaciju u kojoj se nalazimo i evo sve restriktivnije mjere koje se donose od strane ovaj, kriznog štaba. Evo vidimo u Sarajevu da je smanjeno na 30 ljudi. Da nam se nešto slično ne bi desilo da moramo zatvoriti festival pred otvaranje, odlučili smo se da idemo kompletno sve online. I otvaranje smo snimili, otvaranje ide sutra, znači koji traje neki desetak minuta, ne više. A urađeno je u, u saradnji sa Narodnim pozorištem Tuzla. I, e nakon e, otvaranja ovaj Tuzla film festivala e, počinje film sloboda koji će ujedno i na radio, televiziji 7 biti premijerno prikazan e, i kod nas naravno na platformi tuzlafilmfestival.com gdje će ovaj svi oni koji nisu u gradu Tuzla imati mogućnost da pogledaju film da bi mogli da pogledaju film moraju se samo registrirati i onda ide pay per view, tako da mislim da neće biti nekih pretjeranih problema. Mm -hmm. Sa kimi ste sarađivali? Evo šta možemo otkriti o filmu na, na samom početku? Znam da je sigurno bio i komplikovano, mi smo protikli put govorili, ali da je bilo tu zaista mnogo posla uh, koji to, to smo Preletili smo, ovaj, smo kratko preko toga. Mm -hmm. Ove, što se tiče suradnje, zaista je bila velika ekipa. Je radila na filmu. Puno nas je ovaj, zaista se potrudilo, dalo je maksimum od, od nas samih i na neki način moram reći da je ta produkcija daleko, daleko više koštala nego u stvari što se utrošilo sredstava u nju. Uradili smo je zaista za minimalni iznos, a ovaj nadam se da će publika biti u potpunosti zadovoljna. Rađeno je e, u saradnji sa e, ovaj, Tritom produkcijom i sa e, Kadar e, filmom iz Širokog brijega, znači te dvije produkcijske kuće su napravile su supply sa opremom. Rađeno je sa Black Magic ovaj, e, kamerom, e, u 4K je snimano u b formatu koji je zaista format koji nekih narednih 20 do 30 godina moće se koristiti što se tiče od strane Radničko sportskog društva Sloboda. Levo televizije su na HD rezoluciji, neke full HD rezoluciji, dok dođu na 2K, 4K, ili nešto više, znači treba će sigurno još nekih 15 godina sigurno da se taj sistem promijeni. Možda sa dolaskom 5G-a imat će mogućnost da ovaj, promijeni se i taj sistem, ali naravno to će sigurno biti dosta novca, tako da mi računamo da nekih 15 do 20 godina narednih ovaj materijal će se moći koristiti u e, najboljoj verziji, a nakon toga vjerovatno još nekih 20 godina kao što je na primjer sada HD rezolucija na televiziji i tako će taj materijal biti za nekih 30 godina do 40. Tako da planirali smo unaprijed, to je ono što u principu Magic Factory organizacija i Eventus koji su koproducenti, odnosno producenti zajedno sa radničkim sportskim društvom Sloboda, A Mi jednostavno mislimo unaprijed, to košta, ali ovaj, sigurno sada, evo, pošto se otvara i e, muzej Slobode, kuća Slobode, kako će već nazvati koju moram da pohvali Medinu, ovaj Selesković umjetnicu koja je uradila taj muzej, to zaista izgleda fantastično. Dakle, u narednih 30-40 godina svi ti materijali koji smo mi snimili, jer film je samo 54 minute traje film, 53 minute i još nešto, ali materijala ima preko 25 sati. Dakle, intervjua, pazite, ja, ja sad, mi smo imali ovaj, jednog Zlatana Sarađevče koji je govorio 35 minuta, imali ste Zdravku Novaka koji je govorio 30 minuta, imali ste ovaj, Čika Husu Zajmovića koji je najstariji možda živući član Slobode preko 90 godina, koji je član Slobode od 1943. i on je govorio preko 25 da, minuta. Da, i kako znači, to uklopiti To su žive sme. istorije. Vi ne možete ovaj, to u filmu prikazati, filmu je napravljen da bude uh, jedna vrsta emocionalnog pregleda stanja šta je sloboda značila za ovaj građane grada Tuzle i kako smo se emocionalno povezivali kroz te socijalne skupove, šta je sloboda u, u odre, šta, su, šta je značilo biti član slobode u jednom periodu i kako je društvo funkcioniralo u 100 godina. To je ono što priča slobode treba da ispriča, sad ne možemo prikazati svakog po, na, na osob, jer svaki čovjek je tu u stvari dokumentarni film za sebe. Vi ste ja. govorili o svim sportovima, ili tako? Da, ja, da, naravno, filmu? morali smo da pokrijemo sva društva mm -hmm. i tamburaško društvo, s tim da smo htjeli da imamo i ljude, gradonačelnike koji su išli kroz period Međutim, dvoje od njih nije bilo u mogućnosti, a dva smo, evo, zadnja naša dva u protekli 20, 30 godina koliko je, ovaj, smo uspjeli napraviti intervju. S njima vrlo rado su dali i gospodin Selen Bešlagić i Jasmin Imamović, tako da, ovaj, bit će to vrlo ovako interesantno. To su različite vizure, različite perspektive koje su koje su na slobodu, a koje su isto tako izrasle i slobode. Jer veliki dio e, sugovornika naših je ili su njihovi očevi i majke ili su oni čak sami učestvovali ili pomagali kao djeca znači e, u izgradnji stadiona Tušanj. Mnogi od njih su rasli i stvarali ra, e, klubove u Radničkom sportskom društvu Sloboda. Na primjer imate profesora doktora e, Mikića koji je jedan od osnivača Hrvačkog kluba ovaj uh oralničkom sportskom društvu sloboda danas imate znači i sad vi možete da pogledate jedan pregled nasljeđa kako se tih proteklih 40 50 godina koliko postoji radničko sportsko uh, koliko postoji ovaj hrvački klub na primjer uzeo sam to mm -hmm ovaj, kako se razvijao, kako ga danas vode, koji su uspjesi bili u tom periodu, koliko se onda radilo u Jugoslaviji koja je bila daleko kompetitivnija u odnosu na Bosnu i Hercegovnu i ove naše ostale filđan države koje imamo sad nakon raspada. Dakle, imate, imali ste jednu ligu koja je funkcionisala i gdje je sloboda kao jedan ajmo reći, daleko manje radničko sportsko društvo u odnosu na primjer Zvijezdu, Partizan, Hajduk, Dinamo i tako druge. Ovaj, dakle, jedan od 15 gradova po veličini Jugoslavije, možda čak i 15. zadnji bio u jednoj ligi koja je, dakle, svi klubovi su bili u prvoj ligi, znači Sloboda je u jednom trenutku imala, ja mislim, 12 pr prvoligaša što je zaista fascinantan podatak, to niko od mlađe generacije ne zna. Ali trebalo je, dakle, mnogo proći i kroz istoriju i istražiti sve da bi se došlo je naravno, do svijetih podatka. Naravno, znači, podatak mi podatak. smo prvo imali jedan istraživački dio koji je trajao tri mjeseca, uh -huh. onda smo imali jedan period snimanja, pa još razne su interakcije socijalne unutar slobode, neko neće da dođe snimat neko se naljutio da, na da. slobodu, neko je ovo, neko je onda, a to je... Kažem, Ajd Berbić je to morao sve da pomiri svakamu čast. Znači, tu je bila isto jedna ova, infrastruktura. Uh, iz uh, RSD-a Sloboda ovaj, koji su potpunosti pomagali. Jasenko Jelezović koji je organizirao sve ljudi koji je pregovarao s njima pored Ajda. Ovaj, također Vedran, Vedran Lakić koji je bio u potpunosti dostupan za sve što je trebalo. Jer mislim da je on sekretar, nisam siguran, ali mislim da je tu ovaj, u slovoj. Tako da smo imali i sa tog aspekta ovaj, jednu potporu. A s druge strane, ja moram reći, imali smo ovaj, ljude koji su već daleko iskusni u svojim e, produkcijama. Dakle, Antoni Čorč, koji je bio jedan od direktora fotografije, čovjek koji je radio na dugometražnim igranim filmovima, Uh, ovaj, Almedin uh, Mešić koji je već proteklih, mislim, 20 godina u videoprodukciji koji znaju kako stvari funkcionira. Dakle, naravno, tu je ovaj, bila i velika pomoć isto tako Zorana Pavljaševića, profesora s Akademije dramske umjetnosti, profesora ovaj, Srđana Vukadinovića s kojim sam razgovarao o određenim postavkama. Uh, svakako dobro, tu je i, <laughs> i naše znanje koje imamo u proteklih isto tako 20 godina koliko se bavimo Ovaj, filmskom umjetnošću, moja ekipa i ja, dobra ekipa u zadnjih deset godina, ali ja sam dvadesetak tu. Tako da smo, ajmo reći, da smo skupili na neki način uh, iskustvo svih ljudi koji su unutar slobode, svih sportaša koji su bili nam dostupni za ovaj snimanje, razgovore s njime koji su, evo, na početku to se nije baš gledalo, <gledalo> da ćemo uspjeti napraviti film, čak su neki komentarisali, hajde da vidimo na što će to ličit, kako će to izgledati i tako dalje. Jer do sad takvih pokušaja je bilo masu, nijedan nije, nije uspio, a ovaj je uspio. Je li bilo više onih koji očekuju da će zapravo biti uspješni ili oni koji su očekivali neuspjeh? Neuspjeh. Uh -huh. Naša sredina je takva, ja sam se davno pomirio s tim. Ja znam na ljudi koji se mogu osloniti, kažem, evo tu sam imao stvarno dobru podršku kao reditelj u, u, u RSD Slobodi, znači, kaže Majd, Jasenko, Vedran, tu su bili kao ekipa koja je pomagala stvarno u potpunosti i oni su vjerovali u to i što se mene tiče to je bilo u tom trenutku dovoljno. A ovo ostalo što se im te priče, uopšte ne želim da se osvrćim na njih, da. niti ću. Vidjet ćemo sada svakako. Sa druge strane, da, pomislim imat ćete priliku mm -hmm. pogledati. Sa druge strane, ovaj, e, bend u kojem ja sviram, znači show program, Uh, zajedno sa Seninom Imamovićem, uh, ovaj, tu je Mahir Bijelić i Sead Hadžić, sejo naš bubnjar koji je svirao 15 bendova, uh, ovaj, <laughs> da, napravili smo da muziku posebno za film, mm -hmm. to je ova uvodna špica koju ćete čuti, uh, odnosno koju čujete i na traileru i ovaj, to je jako dobro, evo vidim prihvaćenost strane navijača, ovaj, slobode mnogi koji su ju čuli, baš evo vidim vrte na raznim radima, tako da to je stvarno imamo dobar odjek što se tiče toga. I sa druge strane imali smo, ovaj, kad je u pitanju, na primjer, color correction i grading, što je izrazito važno za film, da bi vam film uopšte lijepo izgledao, znači morate tu sliku napraviti da bude fantastična. I tu smo imali jednu pomoć, na kraju je ovaj, ta... Ljudi, ljudi koji su trebali to raditi, ispalo je malo previše skupo i onda smo ovaj, sjeli, ja i još neka ekipa, ja sam završio platio sam jednostavno ovaj akademiju koja je za color grading kad smo to završili da smo uradili na kraju vlastoje produkciji ispalo je zaista fantastično evo vidimo da je ono skinje kompletno urađen, m, poprilično dobro. Neki ljudi su prirodno crveni, niste ih mogli uraditi, ali dobro, u duhu su slobode i pa onda da, neće biti problema. Da. Još ako je crna odjeća, to će biti taj kontrast. Da, super, mislim da je to, da je to poprilično mm -hmm. dobro, da. Vama kao reditelju, šta je bilo možda najzahtjevnije u ovom procesu? Najzahtjevnije je bilo 100 ljudi koji smo snimali. Mm -hmm. To je zaista veliki, ovaj prvo svaki čovjek je priča za sebe i jako teško možete da odredite šta da isječete, a od svakog treba da bude 30 sekundi do minuti i pol, mm. znači plafon. I onda smo, ovaj, u stvari onda sam sjeo i počeo sam razmišljati na koji način da svako dobije, većina ljudi da dobije ovaj, pažnju. Mislim, nismo mogli staviti svih 100 ljudi, ali uspio sam staviti nešto preko 70 ali da ima smisla, da to ne bude, ne bude intervjui. Da. Mislim, to onda može svako da uradi. I onda smo napravili šest velikih tema i onda smo unutar tih šest velikih tema uradili scenariju, znači koji je iz filma skriptovan i onda je taj scenarij koji je skriptovan složen u tih šest tema, znači pojedinačno svaki i svaka tema ovaj, ima svoju, svoj smisao. I unutar tog smisla, znači, provlači se jedna cijela priča, kroz šest, cijeli svih tih šest uh, tema, znači, priča priču o slobodi. Prva tema je naravno ovaj šta sloboda znači za svakog onog kojem govorio. Druga tema su uspjesi koje je sloboda postigla. Vi ćete vidjeti, znači, svi se vežu za sportski klub, a nikad nije bio prvak Jugoslavima, mislim. E onda podaci, ali to kažu baš. Ma ne, sloboda u futbalski klub nije, ali ovaj, stvar je u tome da u tom političkom vremenu niste ni mogli biti prvaki. Mm -hmm. Jugoslav je tek tako, mislim, ta genijalna generacija koja je bila sa Šećerbegovićem, Kovačevićem, sa Licom i ostalima, ovaj, Rizahom, Meškovićem i tako dalje. Znači, ta generacija je zaista mogla da bude najbolja, ali to je bio trenutak koji se nije dao. Ali su zato drugi klubovi. Znači, imate rukometni klub koji je bio prvak Bosne i Hercegovine 1993. znači u prvi klub koji je otišao u, u Evropsku ligu znači da prezentuje Bosnu i Hercegovu. Imate atletski klub koji je imao olimpijica znači svaku olimpijadu osim 2016. Znači, Tuzla je bila predstavljana svake, svaku ljetnu olimpijadu, svake četiri godine osim 2016. godine. Imate znači prvake Evrope, ovaj imate Zlatka Saračevića, imate prvake e, Mediterana, imate znači dude koji su raznijeli ime e, po svijetu grada Tuzle i slobode i koji su sa ponosom nosili ovaj te naše boje. <kluh> Pardon. I jednostavno nisu popustili. I to je nešto što Grad Tuzla treba da shvati, da prihvati i da mladi, sad ovi koji dolaze, koji će biti veliki spoštaši, da se e, ugledaju na taj uzor nepopuštanja. To su ljudi čvrste volje, ljudi koji dan danas ne za novac, nego za, e, za ponos, za ideal te slobode i dan danas rade. I dan-danas treniraju sa tim mladim ljudima i dan-danas prave velike sportaše. Evo imate ovog Rusmira Malkočevića za kojeg da. se govori da će ići na Olimpijadu. Pa ko, evo, nek' promislim, nek' ljudi probaju, ako je tako lako doći na Olimpijadu, evo nek' ljudi probaju. U plivačkom klubu Sloboda u kojem sam ja trenirao, mislim ja sam prvi čovjek koji je isplivao na 100 metara ispod minute na treningu, 94. smo imali i e, ovaj trener Osman Prcić znači je bio mi smo se spremali da ja idem na olimpijadu. Međutim, pala je granata ispred hotela tamo moja mama je presjekla ton kakav trening Tuzla poslala me ovaj kod babe u Zadar da završim srednju školu. I šta se desilo? Znači, od osnivanja olimpijskog kluba o, o, plivačkog kluba koji je bio, znači ja sad ne mogu tačno da se sjetim, ali ja mislim da je to rođak Osmana Prca, Prcića još tamo 50, 40-ih, 50-ih godina osnovao. Do 2020. vi ste imali samo jednog olimpijica. I to je ovaj Nišić. Mirza Mešanović je dobio, ispunio je B normu, bio za ovaj olimpijadu i tako dalje. Znači, koliko je to 70 godina od kad je plivanje se pokrenulo u Tuzli, I koliko je sad godina, vi ste jednog olimpijica uspjeli, jer to uopšte nije lagano. Vi čitav život morate podrediti da budete sportaž. Od ustajanja, od ishrane, od izlazaka koji ih nemate, od druženja koji ih nemate, od treninga koji moraju biti programirani. Znači, to je jednostavno način života gdje vi ostavite svoju mladost. A na koji način ste film radili kada uzmemo u obzir i tu tematiku? Da li su predstavljeni samo uspjeh i taj lijepi, e, uspjesi i lijepi dio ili ima i nekih e, padova koji Naravno su prolazili kroz... pa ne možemo, u pitanju je život. Nije, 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 nije život ljepota, ovaj... I ljepota poruka je život, jel? Znači, padova ima, i to se isto pokazuje ovaj u filmu, ima posebno jedan dio koji je posvećen e, ratnom periodu. Mm -hmm. Ali i tu je volja prevladala. Znači vidjet ćete tamo Elvir Ferizović govori gdje su oni po ne znam koliko sedam dana iz Bosne putovali do Nimberga da bi otišli na takmičenje. Išli su od Tuzle pa su se spuštali dole na more na Split pa su od Splita išli ne znam gore na Zagreb pa od Zagreba dok su izašli gore za Njemačku. I onda istim tim putem se vraćali nazad. Vidjet ćete Porobić priča mm. o tom jednom ovaj golfu kojim se nisu morali da prekriju uh, onu lampicu za kočnice da ih snajper ne bi pogodio o jednoj uh, vanji, tada Bosankić, sada Tanović, koja je, znači, šta god je plivala u tom periodu, bila je najbolja. Bleđno, prsno, delfin, kraut. Znači, nema veze, mi smo imali sportaše sa vrhunskim potencijalima. Neki su se uspjeli donekle ostvariti, neki su uspjeli malo više. Većina, nažalost, zbog sredine u kojoj živimo nije imala tu mogućnost da se ostvari na vrhunskom nivou ali ovo priča o neposustajanju i to je priča grada Tuzle znači grad Tuzla nikad nije posustao ni u ratu ni u miru koliko je bilo teško dokumentovati možda neke od tema, odnosno li, šta ste razgovarali sa svim sportistima e, i nešto što su možda htjeli oni da prezentuju iz historije, da li je bilo nekih, ne znam, fotografija, isječaka, dokumentata do kojih vam je bilo teže doći. Jeste, pa, užasno je teško. Sloboda, nažalost, nema ja nikakvu arhivu. I to je isto jedna stvar, mislim, na koja se mora definitivno obratiti pažnja u ovom novom, modernom, digitalnom dobu, da se pravi digitalna arhiva stvari. Pazite, stvari smo skidali sa interneta, ja sam razgovarao sa ljudima sa radio televizije Srbije, pa su nam neke stvari dali u BHRT-u, znači nemaju mašinu koja može da transponuje sa 16 mm trake ili 8, ne znam na kojoj su snimali, na, u, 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 digitalni kod. Znači, sve stvari koje smo trebali, mi, nama je to nedostupno, a mi ovde nemamo svoju arhivu. I to je užasno je teško. Na primjer, jedva sam došao do, do arhive gdje je Zlatan Saračević, taj koji nosi zastav Bosne i Hercegovine na prvoj olimpijadi 92. Znači prvi put se zastava Bosne i Hercegovine pojavljuje u javnosti i nosi jedan čovjek iz Tuzle. Mm -hmm. To sam, znači, stvarno mi je trebalo, ovaj, mislim, četiri mjeseca da dođem do tog snimka. I tako, ovaj, bilo je za fotografija, recimo, građani su što se tiče fotografija, zaista moramo se zahvaliti u potpunosti. Mi smo napravili jednu javnu kampanju eh, s obzirom da je eh, Edina Selesković ovaj, radi muzej, one, oni su ispred Kameleona uradili javnu kampanju gdje su ljudi stvarno donosili skenirane fotografije, fotografije koje su se skenirale. Uh, ovaj, na osnovu toga uspjeli smo da dobijemo stvarno jednu interesantnu arhivu fotografija, čak i do navijača. Znači, to je ovaj, zaista zaista jedna fantastična stvar i uh, to, smo, to sam integrisao, jedan dio sam integrisao u film, ali naravno ne može biti ni previše ovaj, tih fotografija. Recimo, zadnji dio filma se moralo posvetiti baš da se fokusira na priču i tih nekih zadnjih desetak, petnaest minuta sam potpuno te fotografije izbacio i ostavio, znači, to u prvih četiri... 40 minuta je sve to lijepo poslagano, a onda je osnovnje, znači, taj finalni, zadnja trećina filma da se fokusira na, na priču i da se zaokruži jedna ideja o slobodi. A pošto ste pomenuli navijača, ima li njihovih upita kako o filmu? Ne. Vjerovatno im mnogo zanima. Kako da ne, kako sve i zanima, pravacite? ovaj, mi smo, što se tiče navijača, pazite, kad smo radili film, jako je teško odabrati ljude. I onda sam ja, mogu reći, skinuo sam tu odgovornost sa sebe. Mi smo jednostavno kontaktirali klubove i klubovi su odabrali ljude koji bi trebali da govore. I ovaj, tu je bilo možda nekakvih malih, ajmo reći, propusta koje smo mi kasnije ovaj, iz, iz produkcije pokušali da ispravimo. Neke smo uspjeli, a neke, nažalost, ne. Ovaj, jer, znate, kako tim dinamikama ljudskim uvijek ima nekakvih trvljenja, neko nešto hoće, neko nešto nekom ne da i to tako ide. E, tako da uspjeli smo uglavnom većinu ljudi da što, koji su, koji su zanimljivi za ovu priču, uspjeli smo ih dohvatiti neke, nažalost i ne. A što se tiče navijača, e, moram da kažem da su bili zaista zaista elokventni u potpunosti da su iznijeli tako jednu dušu e, filma su iznijeli pred kameru Znači, fantastični su. Suljo je, suljo je genijalan. Suljo Dorić je fantastičan. Da, da. Dragan Divljak Šećo isto tako. Mirza je vrlo karač konkretan u onome što govori. Imate znači nekoliko njih, pa tu su i stariji ovaj, od, od um, Čikahare, koji je tam burajuš i tako. Znači i Azura, naravno, ovaj, koji je jedan od osnivača ovaj, Fukara. I tu, se, tu smo sublimirali jednu priču o, o nastanku čento navijačke skupine Fukare, koja je ovako vrlo simpatična i nadam se da će svi uživati gledajući je. Dakle, emocija zapravo igra samu tu suštinu filma od same historije pa i sadašnjosti pa evo i navijača jeli, koji e, prenose baš tu ljubav prema slobodu. Pa ja bih volio da igra. To bi bilo moje zaista ovaj, ostvarenje kad bi ljudi osjetili tu vrstu emocije. To bi bilo zaista fantastično, ali ne smijemo da zaboravimo da je to jedan, jedna vrsta dokumenta znači dokumentarni film dokumentuje stvari i ovaj ovo je jedan dokument o vremenu o vremenu jednog društva koji postoji stotinu godina i o iskricama ja sve ljude koji su prošli to su sve iskrice koje su e, zapalile i održale plamen ovaj radničkog sportskog društva Sloboda Kakve su reakcije ostali koji su bili uključeni u, u film? Pa evo, ovaj, za sada je to poprilično dobro. E, za sada ljudi su, svi koji su radili, zadovoljni su. Produkcija je, ovaj, producenti su, dakle, zadovoljni. I to je ono što je početna stepenica. Mm E sad ide ona velika stepenica, a to je, ovaj, to su građani Tuzle. Svi ostali su manje bitni, moram da kažem, a građani Tuzle su tu ovaj, najbitniji i svi ljubitelji slobode u stvari su najbitniji. Jer mislim sad nešto se te navijači se dijele ovo ono ima. Svi građani Tuzli su odrasli u slobodu. Bez obzira na pojavljivanje novih klubova koji su i uspješni. Ja se nadam da će isto tako biti uspješni. Ali svi smo mi znači bili dio tog identiteta i bez obzira navijali za ove ili one sloboda je dio našeg identiteta. I ja se nadam da će se ljudi prepoznati u tome. Vjerujemo da će biti tako. Evo, bori se dakle u 20 sati i sve o čemu smo upravo pričali sutra će biti na repertoaru, tako da predlažemo svima da to pogledaju i da prate šta nakon toga. Znači, 9. Tuzla Film Festival otvara ovaj film Sloboda. Šta je dalje na programu? Pa na programu je, ovaj, pored, film, pored ovaj filma Sloboda, znači u subotu u 10. ujutro ćemo otvoriti sve filmove. Veliki je repertoar, 104 filma imamo, od preko 800 koji su stigli u našu direkciju. Kao i svake godine to pet selektora radi, znači to jedan čovjek ne može raditi, ja sam samo za dugi igranih filmova, ostalo ljudi koji selektiraju rade. Mm -hmm. A, tako da mislim da će biti zaista interesantni ostvarenja. Ja uvijek preporučujem taj Future Generation Shorts koji je fantastična sekcija, to, to smo potpunosti po uboli i ovaj animirani program je izvrstan. Dječiji program će biti potpuno besplatan uh, i svi filmovi će se moći gledati do zatvaranja, do zatvaranja festivala, a nakon zatvaranja festivala uh, platforma će biti otvorana još neki 15-20 dana, ali neće se moći pogledati svi filmovi, možda negdje 80% filmova, jer imaju distribucijski naravno okviri koji dozvoljavaju samo tih 5 dana da se filmovi gledaju i onda ih moramo skinuti. Tako da sve ono što želite pogledati, što prije ovaj se e, prijavite, jednostavno napravite registraciju na tuzlafilmfestival.com i onda naravno birate filmovi će biti pet maraka, dugi igrani, dvije marke će biti kratki igrani, mislim 50 maraka ako hoćete da sve filmove možete gledati, 25 će biti po programima, tako da smo stavili to baš onako poprilično jeftino mislim da to ne bi trebalo biti problem za bilo kojeg ljubitelja filma da da ovaj gleda i naravno imat ćemo master klasove imat ćemo kafe sa poznatima i jednu naučnu konferenciju koja će biti ove godine posvećena Goranu Paskaljeviću. Uh -huh. e, Koje poznate ličnosti možemo očekivati evo kazali ste kafe sa poznatima i ove godine. Pa da imali smo pazite, ovu pres konferenciju znači Mustafa Mustafić je bio s tim smo uradili uh -huh. jednu ovaj to je čovjek koji još 69. je 69. počeo da snima filmove na prostoru ovaj, Bosne i Hercegovine, 70 je uradio svoj prvi film, Draga Irena, i mislim da je čak i otišao u penziju prije nekih deseta godina, ali još uvijek intenzivno radi, evo sad čujem da će snimati novi dugi igrani film. E, ove godine smo isto nagradu za razvoj bosansko-hercegovačke kinematografije s kim, smo, ura, s kim ćemo uraditi ovaj, tu jednu kafu, to je Mirvad Kurić. Mm -hmm našoj publici poznati kao Rile. Da. <laughs> ovaj, e, dakle, to je čovjek koji je stvarno napravio jednu promjenu u našoj kinematografiji i zbog toga je zaista zaslužio. Moram da kažem da je Zdravko Novak e, ispred naše organizacije, dakle, naš organizacijni odbor je dodijelio njemu nagradu za razvoj e, umjetnosti na prostor grada Tuzla i mislim da naše Tuzlake koji su doprinijeli tom stvarno razvoju ovaj umjetnosti ne treba zaboraviti bez obzira ovaj da li se, da li se radilo o gitari koji za koju je dobio Predrag Stanković, da li se radilo o likovnoj umjetnosti, filmskoj umjetnosti, apsolutno je nebitno. Umjetnost je nešto što je, ja mogu reći, u potpunosti zapostavljeno ili se jako malo ovaj obraća pažnje na to, to ni u kom slučaju ne bi trebalo da bude, ali eto, takvo je stanje u kojem živimo, tako da mi makar da udajemo jedno priznanje koje je trebalo biti pred 700-800 ljudi koji u BKC-u, koliko već stane tamo, Naše, godine, naše otvaranje je uvijek puno i htjeli smo to da uradimo pred punim otvaranjem, ali nažalost nije, nismo bili da. u mogućnosti. E, standardno, znači čovjek koji je dio našeg festivala je Nikola Koje, on svake godine je ovaj, tu stalni gost. Vidjet ćemo, trebala je gostovaći nam Bojana Nikitović putem Zuma. Ona je kostim e, dizajner, bila je na filmu Extraction koji je Netflixov film, znači žena je radila za Umri muški zajedno sa Bruce Willisem, radila je November Rain sa Pierce Bronsonom, znači uspjeli smo da dođemo do jedne osobe koja je može se reći u svijetu filma poprilično ovaj poznata. Srđan Dragojević će nam gostovati na ovaj Zoom konferenciji. Uh, Rajko Grlić koji je trebao da nam dođe ove godine, to je baš, evo sad nas je korona omela, svake godine nešto dogovaram, nikako da dođe. Čovjek koji je bio jedan od ekipe iz Praške škole, dakle pokretač tog najnovog filma 70. godina, koji je 73. četvrte koji je krenuo. Tako da ovaj zaista ćemo imati interesantne, interesantne ljude na festivalu, neke online, neke live. I mislim da bi svi koji su zainteresirani za ovaj naš program da da će imati priliku da uživaju. Evo možda za kraj da kažemo baš to kako se mogu svi informisati kada je koji film kako to mogu gledati. Vrlo jednostavno, znači tuzlafilmfestival.com, oni koji ne odu na .com nego odu na tuzla tff.ba, će ih uh -huh. na tuzlafilmfestival.com. Naprave registraciju, ime, prezime, ovaj e-mail adresu i onda im se dozvoljava pristup da uđu na platformu. Platforma je prilično slična Netflixovoj, ko gleda, ko zna. Um, ništa nema komplikovano, kliknete na film i ovaj, znači sve je zaštićeno, apsolutno, enkripcijom, tako da neće biti nikakvih problema ni za plaćanje, ni za što u tom kontekstu, niti se filmovi, ovaj, filmovi su isto tako zaštićeni, tako da mislim da će biti biti vrlo jednostavno za koristiti i svi oni koji budu htjeli imaće će priliku da uživaju u ovogodišnjim filmskim izdanjima. Nadamo se da će tako i biti hoće sigurno svi koji odluče da zapravo i pogledaju filmove. Boris, hvala mnogo na izdvojnom vremenu. Ja vam želim sreću i uspjeh u daljem radu, prije svega u realizaciji 9. Tuzla Film Festivala, ali naravno i u svemu što slijedi. Vjerujem da ćete ubrzo početi već da pripremate deset. Pa jeste, nakon dva mjeseca kad se sve dusvi računi, onda idemo dalje. Ali? Hvala na izvenom vremenu. Hvala vama i vašim gledateljima. Poštoveni gledalci, gost Tuzle danas bio je Boris Balta, direktor Tuzla Film Festivala i reditelj filma Sloboda koji će sutra da otvori deveti Tuzla Film Festival i podsjećamo možete otvorenje i film pratiti u programu radiotelevizije 7 Tuzla.